50 studenata koji žive u materijalno ugroženim porodicama moći će da se prijave na konkurs ukoliko ispunjavaju uslove i ostvare pravo na pomoć u iznosu od 35.000 dinara. Reč je o konkursu koji je raspisala gradska opština Obrenovac. Uslovi su sledeći: da studenti imaju manje od 30 godina, da prosečan prihod po članu domaćinstva ne prelazi 15.000 i da su stanovnici gradske opštine Obrenovac, s tim što će konkurs biti otvoren u periodu od 4. do 18. 4. aprila, odnosno 2013. godine. I ono što je važno da napomenemo jeste da studenti koji su dobili novčanu nagradu gradske opštine Obrenovac za 2012. 13. i besplatan prevoz u 2013. godini nemaju pravo učešća. Novčana pomoć će se isplaćivati u 5 rata u zavisnosti od raspoloživih sredstava u budžetu gradske opštine Obrenovac. A da bi ostvarili pravo na novčanu pomoć, studenti koji ispunjavaju uslove moraju dostaviti svu potrebnu dokumentaciju. Potrebna dokumentacija za prijavljivanje na ovaj konkurs je uobičajena, pored fotokopije lične karte indeksa koje se mogu besplatno fotokopirati i overiti kod nas u upravi gradske opštine Obrenovac. Potrebno je da studenti donesu uverenje sa fakulteta da su na završnoj godini studija i da dostave overenu fotokopiju indeksa, kao i potvrdu o prosečnom mesečnom prihodu po članu domaćinstva. Ta potvrda se vadi u odeljenju za razvoj, ulica Vojvode Mišića broj 192, uz overenu izjavu o broju članova porodice koja se može popuniti i overiti kod nas u holu gradske opštine Obrenovac. Ovo je ujedno i prilika da studenti koji to do sada nisu učinili postanu deo baze podataka gradske opštine Obrenovac. Ja ovom prilikom pozivam studente koji ispunjavaju uslove da se prijave na ovaj konkurs, ali i sve ostale studente u Obrenovcu, da se uključe u lokalnu akademsku mrežu, odnosno da popune formular koji se nalazi na našem sajtu i postanu deo baze podataka o studentima na teritoriji gradske opštine Obrenovac, koja sadrži informacije o tome šta student studira, gde studira, koji ima uspeh, kao i koje su mu dosadašnje dostignuća, kako bi mi u upravi imali prosto uvid u to sa kakvim visokoobrazovnim kadrovima raspolažemo. Ali ovom prilikom pozivam i sve pojedince i zainteresovane privrednike i institucije i organizacije da se registruju na našem sajtu kako bi dobili pristup i uvid u tu bazu podataka i kako bi svakog trenutka mogli da vide prosto sa kakvim visokoobrazovnim kadrovima mi raspolažemo u opštini. Rang lista kandidata se utvrđuje na osnovu visine prosečnog mesečnog prihoda po članu porodice studenta. Komisija za obrazovanje će 7 dana nakon isteka roka za podnošenje prijava utvrditi rang listu koja će biti istaknuta na oglasnoj tabli, ali i na zvaničnoj internet stranici Uprave gradske opštine Obrenovac.